300.000. Vojvodina ima više od 22.000 km kanalske mreže, što predstavlja veliko bogatstvo. Ali ukoliko kanali ne rade, onda vremenske prilike uzimaju svoj danak. Zato je naš cilj da se zapuštena kanalska mreža dovede u funkciju sistemskom podrškom i udruživanjem sredstava sa svih nivoa, rekao je danas pokrajinski sekretar za poljoprivredu. Danas imamo privilegiju da potpišemo taj ugovor gde ćemo nastaviti ponovo proces investiranja u novu kanalsku mrežu, nove regionalne sisteme za navodnjavanje. To su Kula, Mali Iđoš i Kikinda. Posle ćemo pokazati Kikinda gore u Kikinskoj opštini. Za čišćenje kanalske mreže potpisujemo nas ugovor na 300 miliona, za redno održavanje 75, za navodnjavanje 30 miliona. Vlada Vojvodine je potpisala ugovor sa Vodama Vojvodine u ukupnoj vrednosti od 580 miliona dinara. Uz pomoć Arapskog investicionog fonda, Vojvodina bi u narednim godinama mogla u potpunosti da revitalizuje sve kanale. Mi smo pre meseci i po dana započeli pregovore sa najvažnijom stvari, a to je obnavljanje pumpi na sistemu koji postoji ovde. Pumpe su nam u proseku stare gotovo 50 ili 60 godina. Pumpe koje troše veliku količinu električne energije, a ove godine račun za električnu energiju će biti gotovo oko 100 miliona dinara, 80 i nešto miliona dinara, samo za ono što su pumpe radile u prvom kvartalu ove godine. I mi želimo da optimalizujemo taj sistem, mi želimo taj sistem da smanjimo troškove i da povećamo funkcionalnost. Osim toga, cilj je uvesti i dvosistemski rad, što znači da kanali i pumpe služe i za navodnjavanje i za odvodnjavanje, kao i u upotrebu daljinskog upravljanja pumpama, na čemu će u narednim godinama raditi Vode Vojvodine.